Na teren će i rukometaši metaloplastike. Šapčani gostuju u Kostolcu ekipi Rudara. Evo kako se naši rukometaši pripremaju za taj meč. Rukometaše metaloplastike ovog vikenda očekuje pretposlednja utakmica u ovom delu takmičenja, a protivnike ekipe Rudara u Kostolcu. Šapčani imaju manjih zdravstvenih poteškoća u timu, ali se nadaju da će do meča svi biti spremni za ovaj duel. Nadam se da ćemo spremni dočekati. Malo ima problema sa posledicama korone, pretpostavljam. Vidim ovi koji su imali skoro da se teško uklapaju u režim rada, ali imamo nekih sitnih povredica koje su normalne u principu za ovu fazu lige. Ja se nadam znači, da ćemo biti što kompletniji, nadam se dobrom rezultatu i u subotu i u sredu, ono posljednje što nam je ostalo protiv Novog Pazara, i da sa ta 4 boda praktično obezbedimo play-off i da mirno čekamo ona 3 kola nastavka koje nas čekaju u januaru i februaru. Prvotimci metaloplastike smatraju da će ovo biti prilika za revanš Kostolčanima koji su odneli bodove i Šapca, a motiv za novo dokazivanje i pobedu je na visokom nivou. 4. gostovanje u nizu, to je ozbiljna ekipa koja je drugo plasirana na tabeli. Pokazali su da umeju da iznenade u ovom prethodnom delu sezone i mislim da ako uđemo ozbiljno u meč i čvrstom igrom i čvrstom odbranom, da možemo da pobedimo tu utakmicu. Dobro se spremamo, nadamo se to pobjedi i idemo u punom sastavu da ih pobjedimo. Sad idemo to da popravimo i da se plasiramo u play-off. Nakon duela sa Rudarom, metaloplastika će odigrati još jednu odloženu utakmicu sa ekipom Novog Pazara na domaćem terenu, čime će biti završen ovaj deo takmičenja u 2020.